Reaction to the indictment has largely been along partisan lines. Reakcie na optužnicu uglavnom su podijeljene duž stranačkih linija. Većina republikanaca kritikuje odluku da se protiv Donalda Trumpa podigne optužnica. Pojedini je opisuju kao korištenje pravnog procesa kao oružja, poput predsjedavajućeg zastupničkog doma Kongresa Kevina McCarthy-a. Slično smo čuli i od guvernera Floride, Rona DeSantisa, koji je, moram naglasiti, poručio i da neće učestvovati u bilo kakvim naporima da se Trump izruči iz Floride ako mu se bude sudilo na Manhattanu. Ovo će biti izuzetno važno ako Trump odluči da se ne preda. S druge strane, čuli smo riječi zastupnika Adama Schiffa i tipičnu reakciju demokrata. On je poručio da je Trumpa konačno sustiglo kriminalno ponašanje i da, koliko god bogat i moćan bio, niko nije iznad zakona. Zanimljivo je i da republikanci ističu kako je odlukom okružnog tužioca da protiv Trumpa podigne optužnicu potkopan izborni proces. Ovo je samo po sebi ironično s obzirom na to da bi se upravo s optužnicom za potkopavanje izbornog sistema Trump mogao suočiti u Georgiji narednih mjeseci.